Vizualnim pregledom zasada krušaka na terenu regionalnog centra Sremska Mitrovica registrovano je polaganje jaja obične kruškine buve. Intenzitet prisustva jaja se razlikuje po voćnjacima, a prisutne su i odrasle jedinke, navedeno je na portalu prognozno-izveštajne službe. Na aktivnost ove štetočine u ovom zimskom periodu uticaj su imale vremenske prilike i temperature koje su se u prethodnom periodu u najtoplijem delu dana kretale i do 18 stepeni. Hemijske mere zaštite se još uvek ne preporučuju, a stručnjaci regionalnog centra Sremska Mitrovica nastavljaju praćenje ove štetočine i signalizirat će pravo vreme za tretman. Podsjetimo, kruškina buba je štetočina intenzivne proizvodnje, u napuštenim zasadima ne registruje se njeno prisustvo. U suzbijanju kruškine bube veoma važnu ulogu imaju agrotehničke mere. Šta treba i šta se može učiniti da bi se izbjegla situacija u kojoj je kruškina buba nezaustavljiva? Prilikom podizanja zasada treba birati manje bujne sorte, izbjegavati radikalnu rezidbu, uravnotežiti mineralnu ishranu, posebno azotom, zalivati samo kada je neophodno. Ovo su sve mere koje doprinose da nema previše intenzivnog prirasta na stablu. Međutim, prema rečima stručnjaka, ako se redukuju sve ove mere, neće se postići ni željeni prinosi, pa je hemijsko suzbijanje najčešće i osnovna mera borbe.